u Bosni i Hercegovine. Prvo, komunisti su smatrali, pošto je u Bosni i Hercegovini živjela većina Srba, uprkos genocidu većina Srba, da bi Bosna i Hercegovina trebala da bude u sastavu Srbije. Pa su onda pomislili, bit će teritorijalno prevelika Srbija, bolje posebna federalna jedinica. Pa je Bosna i Hercegovina konstituisana kao federalna jedinica u kojoj su tri naroda ravnopravna. Srbi, Hrvati i muslimani. Muslimani nisu smatrani narodom i nacijom, ali su smatrani kao posebna etnička grupa, jer su imali kao pripadnici islamske veroispovesti jedan oblik svoje kolektivne svesti. I on je nesumnjiv. Ja ga ni danas ne osporavam. Taj oblik kolektivne svesti zasnovan na islamskoj religiji postoji. To nije nacija, ali jeste jedna etnička grupa zasnovana na određenoj religiji. Ta tri naroda u Bosni i Hercegovini su bila konstitutivna. I u Ustavu je napisano da su ta tri naroda konstitutivna. A to znači da u pogledu rešavanja njihovih statusnih pitanja nije moguće preglasavanje. Bosna i Hercegovina se mogla ocepiti od Jugoslavije samo ako se dogovore politički predstavnici Srba, Hrvata i muslimana. Pravno je bilo nemoguće da se dogovore muslimani i Hrvati, da nadglasaju Srbe i da se ocepe. To je pravno bilo potpuno neizvodljivo. A to je urađeno protivpravno. I zato su Srbi morali da reaguju. Ako se Bosna i Hercegovina ocepljuje od Jugoslavije, onda se i Srbi ocepljuju od Bosne i Hercegovine. Zašto ne bi? Po kom osnovu muslimani i Hrvati mogu od Jugoslavije, a Srbi koji žive vekovima u Bosni i Hercegovini ne mogu od Bosne i Hercegovine? Gde je tu logika? Umešao se i strani faktor. Požurili su Vatikan i Nemačka, Hrvatske. Stvorenih država. Nezavisnost i suverenitet se može priznati samo na onoj teritoriji koju kontroliše centralna vlada. Kad je priznata nezavisnost Hrvatske, to priznanje se moglo odnositi samo na teritoriju koju je kontrolisala u tom momentu centralna hrvatska vlada iz Zagreba. Na druge teritorije se nije moglo odnositi. Tako isto u slučaju Bosne i Hercegovine. Nezavisnost se mogla priznati i suverenitet samo na onoj teritoriji koju je kontrolisala Izetbegovićeva vlada iz Sarajeva. Javno pravo i priznale države koje se nisu mogle priznati. I tako se desio krvavi građanski rat. A taj građanski rat je onda okončan na srpsku štetu